Nikola Mitić, star 33 godine, otet je 10. avgusta 2020. godine ispred američke ambasade na Dedinju. Par sati posle otmice likvidiran je u Ritopeku. Beograđanin Nikola Mitić, star 33 godine, šesta je žrtva klana Veljka Belivuka i Marka Miljkovića u kući strave u Ritopeku. Mitić je koristio aplikaciju Sky i to pod kodnim imenom Poseidon. Sa tog naloga su Lazaru Vukićeviću stizale informacije o Belivuku i Miljkoviću. To je bio razlog po koga su Velja Nevolja i Mare Mesar odlučili da ga likvidiraju. Mitić i Vukićević su postali bliski dok su u isto vreme bili u zatvoru. Mitićeva otmica je izvedena 10. avgusta i to usred dana na Dedinju ispred rezidencije ambasade Amerike. Tog dana oko 17 časova isključen je i njegov telefon. Svedok saradnik Bojan Hrvatin je prilikom svojih iskaza objasnio da je znao za nalog Poseidon na Skyu, ali i da na početku nije znao kome on pripada. Ali kada su oteli Mitića, on je posle strahovitog mučenja priznao da je to njegovo kodno ime. Otetog Mitića su prvo odveli u svoju bazu u baštu Partizanovog stadiona gde su ga pretukli, a zatim u Ritopek gde su ga mučili i ubili. Mitić je nekoliko nedelja ranije izašao iz zatvora i mučiteljima je priznao da ih je pratio po nalogu Lazara Vukićevića. Do posljednjeg trenutka nije verovao da će biti ubijen. Telo je raskomadano u takozvanoj klanici u Ritopeku, a delovi bačeni u Dunav. Ovo su fotografije koje su nastale u bunkeru i na kojima se vidi isprebijani Nikola Mitić kako sjedi na kauču. Osim njega na fotografiji se mogu prepoznati i Veljko Belivuk, ali i Srđan Lalić i svedok saradnik Bojan Hrvatin, koji se naginje nad pretučenim Mitićem. Hrvatin je izjavio da je ekipa oko Belivuka znala da ih prati Šarac i njegovi ljudi i sumnjali su da je u to uključen i Lazar Vukićević. To smo sve otkrili iz prepiske na Skyu, pošto je neka osoba sa kodnim imenom Poseidon izveštavala Vukićevića o našem kretanju. Tada smo odlučili da radimo i Vukićevića i Šarca, da saznamo što više o njihovom kretanju. Dva mjeseca od saznanja da Vukićević i Šarac rade protiv njih, odlučili su da ih likvidiraju. Zbog Mitićevog ubistva, policija je u saradnji sa tužilaštvom za organizovani kriminal uhapsila Senada Rešovića i Dejana Mihajlovića, a krivična prijava podneta je za taj zločin i protiv Belivuka Miljkovića, Vlade Draganića, jednog od braće Budimir, Srđana Lalića, Nikole Stefanovića, svedoka saradnika Bojana Hrvatina i još četvorice već optuženih pripadnika kriminalnog klana. Preti im doživotna robija. Suđenje je u toku.